Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Efikasnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapšen je 33-godišnji LP. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio razbojništvo i pokušaj razbojništva. On se tereti da je uz pretnju nožem od radnice u prodavnici u Staroj Pazovi protivpravno prisvojio dnevni pazar. Nakon pokušaja razbojništva u prodavnici u Golubincima je pobegao, ali ga je ubrzo pronašla policijska patrola. Osumnjičeni je predat šabačkoj policiji koja je za njim raspisala poternicu zbog sumnje da je na tom području izvršio krivično delo. Ministar privrede Goran Knežević kaže da u Srbiji ima 350.000 malih i srednjih preduzeća koja zapošljavaju 850.000 ljudi i imaju potencijal da budu okosnica rasta privrede. Interes vlade Srbije je da mala i srednja preduzeća dobro posluju i da budu jaka, rekao je ministar privrede Goran Knežević na konferenciji o malim i srednjim preduzećima koju je organizovala Švajcarsko-srpska trgovinska komora. Kako je istakao, vlada Republike Srbije u poslednje dve godine ostvarila veliki pomak u ekonomskom smislu. Srbija danas ima budžetski suficit od preko 300 miliona evra, za razliku od perioda od pre samo dve godine, kada je deficit u budžetu iznosio skoro 2 milijarde evra. Privredni rast u ovoj godini iznosi 2,9%. Želja vlade je da u narednom periodu to bude preko 3%, kako bi se standard građana Srbije bar približio standardu građana Evropske unije. Zabeležen je rast industrijske proizvodnje od preko 5% i rast izvoza. U istom periodu stopa nezaposlenosti je smanjena na 15,2%, a očekujemo da u naredne tri godine stopu nezaposlenosti smanjimo na 11% i da to bude održivo u nekom dužem vremenskom periodu, dodao je ministar Knežević. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović rekao je da će 22. oktobra u Novom Sadu biti održana zajednička sednica vlade Republike Srbije i pokrajinske vlade na kojoj će biti razmatrana pitanja koja se tiču bržeg ekonomskog razvoja pokrajine, budžeta za narednu godinu, velikih zajedničkih investicija i pitanje razvoja manje razvijenih opština u Vojvodini, rekao je Igor Mirović. Resorni ministri i pokrajinski sekretari imaće priliku i obavezu da nakon utvrđivanja zajedničkih planova na sednici 22. oktobra intenziviraju aktivnosti koje će dovesti do konkretnih investicija lokalnog, regionalnog i nacionalnog značaja u Vojvodini, dodao je Mirović. Razgovaraćemo i o aktualnoj političkoj situaciji, elementima za očuvanje stabilnosti i svim vrstama podrške politici koja ima rezultat i od koje i građani koji žive u Vojvodini mnogo očekuju, zaključio je Mirović. Javno-komunalno preduzeće Vodovodi i kanalizacija Stara Pazova počelo je pre dve nedelje sa isključenjima dužnika sa vodovodne mreže u Staroj Pazovi. Iako je prvobitno najavljeno da će isključiti sve neredovne platiše bez obzira na iznos duga, limit za izdavanje naloga za isključenje ipak postoji. Isključuju se korisnici koji duži period nisu platili račun za vodu, a čiji je iznos duga preko 50.000 dinara. Iz vodovoda podsjećaju na mogućnost sklapanja reprograma dugovanja i na socijalnu cenu vode za materijal ugroženo stanovništvo. I ovog puta uveravaju građane da je voda u opštini Stara Pazova apsolutno ispravna i zdrava za piće. Što se tiče isključenja dužnika, sa njima nastavljaju u Novoj Pazovi, zatim u Podunavlju, a troškove ponovnog uključenja snosi korisnik. Tople probe sistema daljinskog grejanja u opštini Stara Pazova izvršene su tokom prošle nedelje, tačnije 6. oktobra, a grejna sezona je počela, navode u javno-komunalnom preduzeću Toplana u Staroj Pazovi. Prema rečima direktora Zorana Vukašinovića, tople probe izvršene su u sve četiri kotlarnice na teritoriji opštine, čime su ispunjeni uslovi za početak grejne sezone. Vukašinović je naglasio da je u skladu sa metodologijom obračuna cena koju je proglasila vlada Republike Srbije od 1. oktobra izvršena korekcija cena. Tako će korisnici centralnog grejanja u stambenim prostorima po metru kvadratnom plaćati 94,8 dinara, dok će cena za korisnike poslovnog prostora iznositi 118,5 dinara po metru kvadratnom. Vukašinović je za Radio Televiziju Stara Pazova izjavio da su cene toplotne energije niže za 85% korisnika u odnosu na prethodnu grejnu sezonu. Javno-komunalno preduzeće Toplana pokriva 98.500 kvadratnih metara, od čega je 71.500 stambenog i 27.000 poslovnog prostora.
U Staroj Pazovi od 9 do 13 časova sutra su bez struje ulice Nikole Tesle, Branka Ćopića, Milivoja Veselinovića, Karađorđeva od ulice Nikole Tesle do kraja Parna strana i Karađorđeva od ulice Milivoja Veselinovića do kraja Neparna strana. Hvjezdoslavova od broja 72 i 69 do kraja Aleksandra Stojanovića, Koste Nađa, Braće Babin, Sanska, Kapetana Spase Pavlovića 21. oktobra, Jana Sikore, Partizanska od 10 i 19 do kraja, Nikole Momčilovića od početka do Elektrodistribucije, doktora Georgija Mihajlovića, drugi deo, Podunavski partizanski odred desno od Vuka Karadžića prema 21. oktobru i Slovačkih brigada. A to su trafostanice INA, blok 5, Partizanska, Nikole Momčilovića, Sanska, Jana Sikore, Maksimović i Reno. Program Starima s ljubavlju u okviru Oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima nastavlja se sutra, kada će se održati književno veče pod nazivom Spomen na braću Ruvarac i Stari Banovaca, Kostu, Ilariona i Dimitrija. Domaćin druženja biće profesor svetske književnosti Branko Rakočević sa svojim gostima. Program Starima s ljubavlju, namenjen posticanju porodične, susedske i građanske solidarnosti prema starijim ljudima i afirmaciji vrednosti aktivnog starenja, već šestu godinu organizuje Centar za socijalni rad. U prostorijama Kluba za dnevni boravak posetioci mogu pogledati i etnografsko-dokumentarnu izložbu na temu Zlatno doba Srema, autora Milivoja Kovačevića. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u prvom kolu Košarkaške lige Srbije pobedili su kao domaćini ekipu Vršca sa 89-73 i tako uknjižili prve bodove na početku sezone. Najefikasniji u redovima Dunava je bio Lazar Zorčić sa 15 poena, Nikola Sočanac je postigao 14, a Marko Dugošija 12, a u ekipi Vršca Mladen Pavlović je postigao 14 poena. Utakmica je odigrana u Hali Park u Staroj Pazovi pred više od 400 gledalaca. Fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima u devetom kolu Srpske lige područje Vojvodina Cement iz Beočina sa 2-1. Omladinac iz Novih Banovaca izgubio kao gost od Vršca sa 2-1, a Radnički je poražen u Novoj Pazovi od Radničkog i Šida sa 1-0. Sremac je u Vojki u devetom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug savladao LSK iz Laćarka sa 1-0. Hajdu 1925 Podunavac je poražen u Belegišu od Kupinova sa 4-3, a Jedinstvo iz Stare Pazove izgubilo od Mladosti u Bačkom Jarku sa 4-1. U devetom kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca je poražen od Mitrosa u Sremskoj Mitrovici sa 1-0. Vreme će sutra biti oblačno i veoma hladno sa kišom. U toku večeri i noći očekuju se veće količine padavina. Duvaće slab do umeren vetar severnih pravaca. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.